Općina Velika Kladuša i dalje nastavlja sa finansiranjem prijevoza učenika u osnovnih škola, kao i su finansiranjem prijevoza učenika srednjih škola u stanju socijalne potrebe. Naime, u ponedljak 30. septembra u uredu općinskog načelnika upriličeno je potpisivanje ugovora o prijevozu učenika između načelnika općine Velika Kladuša Edina Behrića i autoprijevoznika sa područja Veliko Kladuške općine. Ugovorom se općina Velika Kladuša obavezala finansirati prijevoz svih učenika osnovnih škola koji žive unutar 5 km od škole, kao i sufinansirati sa 50% troškova prijevoz učenika srednje škola u stanju socijalne potrebe. Ukupna vrijednost potpisani ugovora procjenjuje se na oko 90.000 konvertibilnih maraka, a ugovori važe za period od 1. oktobra zaključno sa zadnjim danom 2013. godine. Potpisom ovih ugovora svi učenici osnovnih škola sa područja naše općine imaće osiguran besplatan prijevoz, što općinu Velika Kladoša čini jedinstvenom na području Unsko-Sanskog kantona.